Uzvišeni Allah je, draga moja braćo, propisao na ovoj zemlji kako će ljudi živjeti. Propisao im je kako će njemu ibadet činiti. I propisao je njihov kodeks ponašanja jednih prema drugima. I ako se te norme ne sprovedu u praksu, ljudski život neće biti moguć. Ako norma prema gospodaru Azzawajal nije upotpunjena ibadeti, taj život će, ljudi će znači promijeniti svoje biće i da će ličiti na sve više nego na ljude. Jer će biti duševno pusti. A duševno pust čovjek završi onako kao što su danas završili svi oni koje vidimo po dunjalku, šta rade i na šta su spremni. I pored tog napretka, je li tako, ekonomskog koga su doživjeli, umnog, vidimo ih, znači, da čini ono što ne bi činila osoba koja nikako razuma nema. I to je više nego jasno, pa to da treba dokazivati. A ako ne bude bilo tog kodeksa ponašanja koji je među njima obavezan, ljudski život će biti nemoguć. Jer će, znači, odnosi u najmanju ruku među ljudima biti zategnuti, a to je dovoljno, znači, da jedno društvo ide ka svojoj propasti. Pa je uzvišeni Allah propisao kako da se ljudi ophode jedni prema drugima i stvar koja, odnosno propis ili segment islama koji najviše služi ovom propisu jeste lijep ahlak čovjeka. Njegovo lijepo znači uljudno ponašanje. Pa je lijep ahlak od četiri stvari na kojima opstoji čovjekova vjera. Opstoji na njegovom ubiđenju, vjerovanju, znači u Allaha azzawajal, i onome što ta riječ podrazumijeva. Opstoji na ibadetu, a to je praktična primjera onoga u šta vjeruje. Ne mora znaš svega, znači. Nego čovjek vjeruje da uzvišeni Allah propisao ibadete koje on dužan da sprovede. Pa znači, to je praktična primjera islama i to su muamelati, ophodi, znači međusobno ophođenje među ljudima i njihova suradnja. I nakon toga imamo lijep ahlak čovjeka koji je znači vezan za znači tu suradnju sa ljudima i vezan je usko također za ubjeđenje, odnosno vjerovanje u stvoritelja azzawajal. Pa je stoga uzvišeni Allah u Kur'anu posebno mjesto posvetio lijepom ahlaku, lijepom ponašanju i to nam govori kroz priče poslanika i dobrih ljudi, kao što je posvetio, znači, ovoj činjenici poslanik, ali stvarno je veliko mjesto u svome sunnetu. I lijep ahlak njega podržava i njemu poziva zdrava čovjekova priroda prije, znači, tih šerijatskih tekstova. I stoga je, znači, lijep ahlak bio u svim šerijatima, znači, poznat kao pohvalna stvar. I stoga je lijep ahlak od stvari koje se ne dokidaju u različitim, znači, šerijatima. Oni se ne mogu dokidati. Propisi, znači, koji se tiču čovjekovog ponašanja, oni se ne mogu dokidati. Iskrenost, uljudnost, pravda i slično tome je u svim šerijatima bila pohvala. Zamislite sada dođe jedan šerijet da kaže jeste, ali u našem šerijetu se može lagati. Ovaj šerijet dozvoljava laž, dozvoljava nepravdu, dozvoljava nasilje, dozvoljava ovako. To je nemoguće. Pa je, ako pogledate ljude, u njihova stanja, bili muslimani ili nemuslimani, svi će se složiti da je iskrenost i držanje za dogovorene, znači ovaj stvari, ili odnosno propise, odnosno ugovore, ispunjavanje onoga na čemu se dogovorili, ovaj pravda, sabur, strpljivost, umjerenost, da su to sve pozitivne osobine. A da su laži i ovaj prevare i obmane i ovaj krađe i slično tome, kukavičluk, da su to ružne osobine. Iz toga je uzvišeni Allah azzawajal u Kur'anu u jednom ajetu sakupio sve ove pozitivne osobine. Kada je u pitanju ne pozitivne osobine sakupio, nego je govorio o poslanikom sa osvijem nastupu prema ljudima kada se budu ružno obhodili. Pa mu kaže hudil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil džahilin. Kaže ti ljudima praštaj i naredi da se dobro čini
i okreni se od džahila, ostavi neznalice. Kaže Abdullah ibn Zubair, naredio je uzvišeni Allah poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže da bude da prašta ljudima kada je u pitanju njihov ahlak. I njihovo, znači ružno ponašanje prema njemu sallallahu alejhi ve selleme. I dovoljno je to što je uzvišeni Allah opisao poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Kur'anu riječima wa innaka la'ala khuluqin azim. I ti si, o Allahu poslaniče, najlepše, najmoralnije čude. A naredio je nama da se na njega ugledamo. Kulin kuntum tuhibbuna Allahe fattabi'un. Mene slijedite, budite poput mene. Trudite se da budete kao ja, iako nećete moći nikada. Kad kana lakum fi rasulillahi usvetun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawm al-akhir. Wa zakara Allaha kathira. U poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši uzor. Onaj ko očekuje nagradu od Allaha, ko očekuje nagradu od Allaha za ođel i ko se nada sudnjem danu, odnosno nagrade sudnjem danu i ko Allaha spominje. Pa sto svojstva moralna kojim je uzvišeni Allah obavezao ljude. Pa nije lijepo ponašanje čovjeka proizvod njegovog vlastitog razmišljanja. Da je on sjedio negdje u hladu i skontao kako treba lijepo da se ponaša. Nego si zadužen tim. Zadužen se znači tim lijepim ponašanjem. Iz toga su govorili jedan od ovdje. Selefa je govorio, kaže, čovjek koji ima lijepo ponašanje, on je rođak strancima. On je rođak ljudima koje ne poznaju. A kaže, čovjek koji ima ružno ponašanje, on je stranac među svojom rodbinom. Riječi ne mogu biti ljepše. Da ti neko upakuje to u hadis, rekao bi hadis, tačno. Kod Buhari. A nije hadis, nego riječ selepa. Čovjek s lijepim ponašanjem, on je rođak sa strancima. Sa kim se god nađe, lahko se uklopi, može razmijeniti riječ. Iako se ne služi u nečemu, ostaje stvar tako slaganje na slaganje, pa taman taj čovjek bio i nemusliman. Dok dođe čovjek među svoju rodbinu, majka kada ga vidi kroz prozor kaže, evo ga, zemlja ga ne htjela. Kud je baš danas morao doći, kad smo se svi okupili da nam dan pokvari? Neka dođe kada sam sama, trpit ću ga. Dijete vlastito, ne može ga očima svoj. Ajkrime je govorio, kaže, likuli šein esasu, u esasu islami, al hulukul hasan. Kaže, sve ima svoj temelj. A kaže, temelj islama čovjekovog je lijepo ponašan. Lijep ahlak. Pa kada smo htjeli da pogledamo kroz sunnet poslanika, o čemu govori Allahov poslanik, kada nas je poticao na lijep ahlak, vidjet ćemo da je lijep ahlak u samom vrhu one liste prioriteta vjernika, čemu znači treba posebno pažnju prosvetiti, odnosno svojstvo kojim se treba okititi i treba na sebi poraditi, da znači da ga sebi na bilo koji način priušti. Lijep ahlak će biti razlog da čovjek uđe u džennet. Imam Tirmizi zabilježio Ibn Hibban u svome sahihu od Ebu Hurajre radijallahu anhu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, odnosno pitanje suila nebiju sallallahu alejhi ve sellem an ekstri ma yudkhilu nas an-nar. Pitanje je o nečemu što će najviše ljudi voditi u džehennem. A prije toga upitanje o džennetu. An ekstri ma yudkhilu nas al-jannata kale takva Allah wa husnul khuluq. Najviše što će ljudi uvoditi u džennet je, kaže, bogobojaznost i lijep ahlak. Bogobojaznost i lijep ahlak su dvije stvari koje ljude... Pa može čovjek da je bogobojaznost bila bleđa, ali imamo šta lijep. I da bude blizu svoga brata koji je imao, koji je bio bogobojazan. I upoređivanje lijepog ahlaka s bogobojaznošću samo po sebi govori o kakvom se svojstvu radi. Ne treba ništa drugo. Thumma su'il an aktheri ma yudkhilu nas an-nar. Potom je upitan o nečemu što će najviše ljude uvoditi u vatru. Fa qala al-ajwafani al-famu wal-farj. Dvije šupline
usta i stidno mjesto. Znači jezik i nemoral. Jezik koga čovjek ne može kontrolisati i prohtjevi koje mnogi ljudi ne mogu kontrolisati, pa će zbog toga ulaziti u džehennem. Pa je lijep ahlak jedan od najvećih povoda za ulazak u džennet, odnosno to će biti tako realizirano na sudnjem danu da će većina ljudi ili veliki broj ljudi ulaziti u džennet, znači zbog lijepog ponašanja. Potom, čovjek će, i to je druga odlika koju možemo svrstati kada je u pitanju lijep ahlak, čovjek će ulaziti u džennet i zaslužiti posebno mjesto u džennetu ili velike stepene zbog lijepog ahlaka. Imam Ebu Davud je zabilježio u svome sunenu od Ajše radijallahu ta'ala anha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Innel mu'mine la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'im al-qa'im." Kaže, vjernik će na osnovu svoga lijepog ponašanja dobiti stepene onoga koji posti i onoga koji klanja. Jedan posti danju i klanja noću. Posti dobrovoljni post. Drugi ništa to ne radi. Niti klanja noću, niti posti dan. Samo se lijepo ponaša. I dođu na sudnji dan i koliko god zastupi zasluži stepen sa svojim namazom i postom, toliki zasluži čovjek sa svojim lijepim ponašanjem. A šta ima vrijednije kod Allaha od dva ta ibadeta lijepa, od namaza i od posta? Kada smo najvrijedniji ibadet, ne bismo pogriješili, dobrovoljno. Za jedan dan posta na Allahom putu, Allah udali tvoje lice između od džehennema 70 godina. Ili koliko između nebesa i zemlje. A čovjek to sve zasluži lijepim ponašanjem. Treća stvar, čovjek će ući u džennet, ne samo u džennet, nego u najveće stupnjeve dženneta zbog lijepog ponašanja. Zabilježio imam Tirmizi, imam Ebu Davud ibn Hibban od Umame, Ebu Umame al-Bahirija. Od Ebu Umame al-Bahirija radijallahu anhu, da je poslanik sa osanama rekao: "Ene za'imun bi bejtin fi rabadil dženneti li men terake al mira'e wa in kane muhiqa." Kaže, ja garantujem džennet u nižim stupnjevima, ja garantujem kuću čovjeku u nižim stupnjevima dženneta, ili dvorac, dženneski nije bitno, u nižim stupnjevima dženneta onome ko ostavi raspravu, taman bio u pravu. I ovdje kada je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem raspravu, misli na raspravu koja nema, znači, ploda svoga, nego samo pusta, ajde samo da pričamo, da raspravljamo. Sjede ljudi, četverica sjede, onako, i raspravljaju. O čemu? Tematika o kojoj raspravljaju. Znaju li oni nešto o tome? Ne znaju. Najbitno je da se raspravlja. A ako se radi o raspravi šerijatskoj, koja je vezana s argumentima, pa da se pokaže istina, da se pobije nečije pogrešno ubjeđenje, tako da ne bi ljudi poveli se za nešto, to je druga stvar. Kaže, ja garantujem kuću u nižim stupnjevima dženneta onome ko ostavi raspravu, taman bio u pravu. Kaže, wa ene za'imun bi bejtin fi wasati al-jannati liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Kaže, i kuću u srednjim stupnjevima dženneta onome ko ostavi laž, taman i u šalu. Wa bi bayti fi a'la al-jannati liman hassana khuluqa. I kaže, garantujem kuću u najvećim stupnjevima dženneta onome ko popravi svoje ponašanje. Ko bude imao lijep ahlak? Ko popravi svoje ahlak? Garantuje Rasulullah, Muhammed ibn Abdillah, sallallahu alaihi wa sallam. Pa pogledajte, znači, kakva je odlika tog svojstva. Da čovjek zasluži najveće stupnjeve dženneta, znači, ulajke alladhi en'ama Allahu alaihim minan nabijine, wa siddiqine, wa šuhedaje, wa salihine, wa hasune, ulajke refik. A da budeš ti sa i odabranim i poslanicima i šehidima, to su najveće stupnjevi dženneta koji se zaslužuju zbog lijepog ponašanja. Četvrta stvar, lijepo ponašanje je najbolje svojstvo koje može biti. Najbolje svojstvo koje može biti. Zabilježio imam Ebu Jala u svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Zeru kada ga je savjetovao, kaže mu između ostalog: "Ja Ebu Zer, alejke bi tuli samt wa husnil huluk,
فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ مَا عَمِلَ الْخَلَائِقُ بِمِثْلِهِمَا. Kaže, o Ebu Dhrre, kaže, prihvati se česte šutnje, puno šuti, i drži se lijepoga hlaka, tako mi onoga u čijoj ruci je moja duša, čovječanstvo nije radilo nikada po boljim svojstvima. Znači, dugo šuti. Nemoj pričati samo. Na riječ se ne plaća porez. I onda ljudi puno šta pričaju. A da je, kako kaže naš selef, da kupujete papir melekima koji pišu vaše riječi, ne biste tako radili. Da vi kupujete papir melekima, e onda biste pazili šta ćete pričati. Pa čovjek ponekad priča, samo da se ne gasi. A za sve će biti pitan. Kaže, puno šuti i kaže, lijepo se ponašaj, tako mi onoga u čiji ruci je moja duša, čovječanstvo ne zna za bolja dva svojstva. Pa je svrstao lijepo ponašanje u najbolja svojstva naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Koja je to bila? Četvrta. Peto. Čovjek koji se lijepo ponaša, on je odabrani sledbenik ovoga ummeta. Među najodabranijim. Zabilježio je imam Ibn Hibban sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je poslanik sa osrame od Ebu Horire da je upitan ili rekao ela uhbirukum bihijarikum. Kaže, zar nećete da se obavijestim o vašim najboljima? Kažu, bela ja rasulam. Kale men tale umuruhu muhasuna i huloko. Kaže, onaj ko najduže živi i onaj ko ima najljepše ponašanje. U jednom se rivajetu kaže men tale umuruhu wa hasuna ameluhu. Onaj ko bude najduže živio i ko bude imao najbolja djela. Ko bude najduže živio i ko bude imao najduža djela. Pa je od najboljih sledbenika ovoga ummeta čovjek koji se najljepše ponaša. Šesto, čovjek koji se lijepo ponaša bit će u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. A to je vid garancije da si ti ovaj pravi sledbenik. Jer neće biti u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem ni munafici, ni oni koji su radili suprotno njegovom šerijatu, nego bit će znači njegovi istini sledbenici. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi sa ispravnim lancem prenosilaca od Džabir ibn Abdillah al-Ansari radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inne min aqrabikum ilayya. Inne min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm al-qiyamati ahasinukum akhlaqa. Najdraži meni ili od najdražih meni na sudnjem danu i najbliži meni, znači u mom međlisu gdje ćemo sjediti, u mom društvu, su oni koji imaju najljepši ahlak. Među vama. Imamo šehide, imamo iskrene, imamo dobre, imamo skupinu čega? Oni koji se lijepo ponašaju. To je moja skupina. Ti će biti blizu mene. Tako kaže poslanik u tom smislu. Wa inne ebgadakum ilaije wa ebaadakum minni međlisan jeom el qijameti esersarun el mutešeddikun el mutefejhikun. A kaže najmrži meni i najdalji od mene na sudnjem danu bit će, kaže, ljudi koji su eser sarun al mutašeddikun al mutafejhikun. Kaže, Allah poslaniče, znamo ko su eser sarun i mutašeddikun. A ko su mutafejhikun? Kaže, to su al mutakebirun, to su oholnici. A eser sar, koji je spomenut prvi ovdje, ta prva skupina, eser sarun, to su ljudi koji pričaju men yuksiru el kelame tekellufan, tako kažu učenjaci, ko priča izvještačeno i samo priča, on samo priča, njemu je bitno da se ne gasi, i to je odmah pokazatelj dužnog ahlaka kod čovjeka, samo priča. I kaže potom el mutešeddikun, a el mutešeddikun su ljudi koji kada pričaju
prema pričaju oholo. Ili odnosno izdižu se ili ostali ljudi kada govore. Priča i vidi sve druge ispred sebe malima, a on govori samo veliki. On... Pa su to znači ljudi koji njihovo ponašanje, odnosno govor je suprotan ovim prvim. A to su oni koji se najljepše ponašaju. Pa ljudi, znači, koji se lijepo ponašaju, oni će biti u blizini poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Sedmo. Lijep ahlak je srž imana, srž islama. Došlo u hadisu Džabir ibn Semure da je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, rekao, koga bilježi imam Tabarani, bilježi ga prije toga, imam Ahmed u svojom Musnedu, ima dobar lanac prenosilaca, kaže, innel fuhše, وَتَفَحُشَ لَيْسَ مِنَ الْإِسْلَامِ. Kaže, fuhš i tefahuš nisu od islama. Fuhš je razvrat i griješenje. Može doći u smislu nemorala, može doći u smislu griješenja općenito, a tefahuš je kada to čovjek čini namjerno. Nije mu se omaklo. Onako, ne pazi pa griješi, nego ciljano znači nešto radi. To je tefahuš. Kaže, to nije od islama. To nije od islama. Wa inne ahsanakum islamen ahsanukum ahlaka. A kaže najbolji, kaže, od vas su svojim islamom. Najbolji islam imaju ljudi koji imaju najljepši ahlak. Najbolji su, znači, vjernici muslimani, oni koji imaju najljepši ahlak. Pa mnogi ljudi pogrešno shvataju da je vjera to što je on izgled mu vjerski. I to što je njegov odnos sa njegovim gospodarom dobar, lijep, često klanja, često pozdaj, je to samo, to jeste dio vjere. I bitan. I među najbitnijim dijelovima vjere, bez sumnje. Međutim, nije to sva vjera. I vjera je tvoj odnos prema Allahovim stvorenjima. Vjera je tvoj odnos prema hajvanu koga kolješ. Prema djetetu koga kažnjavaš. Prema komšiji kako se ophodiš. I kako ćeš se prema njegovim grešci postaviti. Sve je to tvoja vjera. Došao je čovjek, kako kaže Umer ibn Katada, radijallahu anhu, kako bliži vam Tabarani u svom srednjem mođemu sa ispravnim lancem prenosilaca, došao, ili dobrim lancem, došao je, kaže, čovjek kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa mu rekao, kaže, eju salati efdal ja Rasulallah, kaže, koji je to namaz najbolji? Pa mu kaže, tulul kunut. Kaže, namaz u kome ima najduži kunut. Kada kaže poslanik sa namaz sa najdužim kunutom, ne misli se namaz sa najdužim kunutom da si ti stao doviš na kunut dobi ili doviš na propisanim namazima kada ima nekakva potreba, kada je nedaća pogodila muslimane, nego se misli tulul kunut, misli se da najduže stojiš u namazu. Kako kaže uzvišeni Allah u Kur'anu, وَكُومُ لِلَّهِ قَانِتِينِ. I pred Allahom ponizno stojite. I učenjaci koji kažu da je stajanje u namazu, kijam, da je najbolji rukn namaza, koriste ovaj hadis kao dokaz. Dok ima drugi koji kažu da najbolja sađda, jer kažu akrebe maja kunu el abdu min rabbihi, ovo je sađda. Najbliži čovjek gospodaru je kada je na sađde. Pa kažu, ne može biti ništa bolje u namazu, šta od? Jer je namazem ciljana šta? Blizina koga? Gospodara, doješ do njegove blizine, do njegovog oprosta i do njegovog zadovoljstva. Pa je, kažu, sađda. Uglavnom, to je razilaženje među fakihima, nije to bitno. Bitno je da je čovjeku najbolji namaz, kaže tulu el qiyam, da najduže stoji u namazu da uči. Kaže, vo eju sadakati afdalu ja Rasulallah, a kaže, koja sadaka je najbolja, Allahu poslaniče? Kaže, džuhdul muqil, kada čovjek daje, optereti sebe, a ni on nema. Daje, a nema. Nam došlo i drugi sad izdošli, ima kod hadis kod Ibn Mađe u Sunan, ima vjerodostojno predanje, da je rekao poslanik, sallam, kaže, sadakatun ala zi rahimil kaših. Sadaka rođaku koji te ne može, koji te prezire. Ti mu dođeš, daješ mu, daš mu, dok se okrenuo, kaže, habije. Nikakav on čovjek nije. Lud insan, lipa. I ti opet dođeš i opet mu daš. I on opet priča. I ti opet dođeš i opet mu daš. I on opet, i ti mu opet daš. Najbolja sadaka koja može biti. Pogledajte islama, pogledajte kako islam uči vjernika da bude insan, da bude čovjek, da bude širokogrudan. Kaže, pa nisam ja lud da mu dajem, on priča, budi lud,
pod navodnim znacima. Budi lud, nisi lud, nego postupaš po sunnetu i daješ najbolju sedaku koja se može dati. Jer to je sedaka koja priroda čovjeka ga tjera šta daje, da je ne daje, da je uskrati. Onaj ko ti dođe, daš mu sedaku, pa ti spjeva ovaj, u poeziji stihovat, pohvalite, pa ti kaže dobro, pa ti dovi, pa te otpratite 100 metara, dove ti čini, nakon toga kaže, ja moram ovaj čovjek prodat. Viže kako je zahvalan. Ali čovjek koji te prezire i, ne može, i ti njemu daješ, a on, to je ono isto došlo, je došlo za spajanje rodbinskih veza. Nije spajanje rodbinskih veza kad tebi dođe Amidža i ti odeš njemu gosti. To nije spajanje rodbinskih veza. Spajanje rodbinskih veza kad ti Amidža odeš, on neće. A ti odeš, a on neće. A ti njemu pomogneš, a on neće da pomogne. A on, to je spajanje kako došlo u hadisu poslanika. To je spajanje rodbinskih veza. I to je najvrijednije. A to Amidža tebi došao ovaj, i uvijek ti pri pomoći, ti mu odeš nekad u zijaret, kažeš ja spajam rodbinskih veza. Ma ne spajam, ti nije to spajanje rodbinskih veza živio. To si dužan da učiniš. Nego je spajanje pravo rodbinskih veza kada je on prema tebi nekorektan, a ti prema njemu korektan. Koja je sadaka najbolja, kaže džuhdul muqil, kada čovjek daje, a nema. Pa, i kaže, dalje onda pita, kaže ovaj, Umer ibn Katade, da je ovaj čovjek pitao poslanika, samo sad mi kaže, kaže, o ejul mu'minine ekmelu imanen, ja Rasulallah, kaže, a koji vjernici imaju najbolji iman, ko su to najbolji robovi? Pa kaže poslanik, odmah, ovako, kaže, ahsenuhum ahlak, kaže, koji ima najbolji ahlak. Najbolji ahlak. I onda kad vidimo ove tekstove, ovaj, i kako se ljudi ponekad, kako olahko shvataju ovaj segment islama, ponekad se za njim smijavaju. Kad se priča o lijepom ahlaku, kaže, lijep ahlak, pa se smije na osnovu toga lijep ahlak. Jer bi volio da ono što je imao sa sobom nekada tamo, prije 20 godina, volio bi da to uvede kako i da to upakuje u islam, je li tako? Da on bude mu'min muvahid, razbojnik. Je li tako? Da on može sve što, dok ga neko pogleda, odmah da ga slomi, da on to, kao što je radio 80 i neke, da on to radi, je li tako? I dan danas. Ne, islam hoće od tebe da budeš primjeran i uzoran u svakom pogledu. Pa je lijep ahlak sastavni dio čovjekovog teuhida, njegove vjere. Kaže Allah posljednič, koji su vjernici najpotpunijeg imana? Kaže najboljeg ahlak. A nije rekao islama, nego kaže imana. U ejul mu'minine ekmelu imanen ja Rasulullah. Koji je ovo bio? Molim? Sedmi. Dobro. Osmo. Lijepo ponašanje je oporuka poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u hadisu Abdullaha ibn Amr ibn As radijallahu anhu, koga bilježi imam Ibn Hibban, bilježi ga imam al-Bayhaqi, da je rekao, arade Muad ibn Džebelin safaran, fa kale eusini ja Rasulallah. Kaže, htio je Muad ibn Džebel ići, jedne prilike na put da putuje, pa rekao, oporuči mi nešto Allahu poslaniče. Oporuči mi nešto što će mi koristiti. Pa kaže mu, i'budillahe wa la tushrik bihi shay'a, kaže Allaha obožaj, nemoj mu ništa ravnim smatrati. Fa kale zidni ja Rasulullah, pa mu je rekao, daj mi još Allahu poslaniče, još nekakvu oporuku koja će mi koristiti. Pa je rekao mu, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame, kaže, iza se'te fa ahsin, kada kaže uradiš ružo nešto, poprati ga dobrim djelom. Pa kaže, zidni ja Rasulullah, još Allahu poslaniče. Pa kaže, istakim vol jahsun hulukuk. Kaže, istraj na pravom putu i kaže, popravi svoj ahlak. Ovaj polazi na put. Šta da? Jer na putu nije ti ništa bitnije od tvoga saputnika, osim toga da ima lijep ahlak. Putovati sa insanom koji ima ružan ahlak, to je nedaće. Bolje je pješce ići polako ili na devi kakvoj jahat, nego putovati sa njim avionom. Jer je taj čovjek, znači, nedaća kada ima Abdullah ibn Mubarak, jedne prilike bio sa čovjekom na putu ružnog ahlaka, pa ga trpio. Pa kad se rastao sa njim, zaplakao je Abdullah ibn Mubarak. Pa kaže mu, što plače živio? Kaže, trebaš radostan biti što ga se riješio. Ma kaže, ja plačem, kaže, zbog toga što se kaže, ja sam se riješio njega, ali se on ne može riješiti samog sebe. On je samo u sebi nedaća. On je nedaća svemu, on je nedaća
hajvanu koji prolazi pored njega. Svemu. Pa je uzvišeni Allah azzawajal obavezao vjernike na lijepo ponašanje i njegov poslanik sa osanem. I neće njihovi odnosi unutar društva jednog biti jaki i dobri, osim ako se budu pridržavali, znači, tih kodeksa. Pa je obavezao, draga moja braću, muslimanu, da prati na svoje ponašanje i da sam sebe kontroliše i da se uvijek preračunava i preispitiva gdje je on u odnosu na sve ove što smo spomenuli. A ovo je samo jedna kap iz mora. Kada bismo htjeli da govorimo o lijepom ahlaku, o tome bi se moglo govoriti danima. Da ne govorimo primjera, da navodimo praktične primjere iz sunneta poslanika, sa osam inače, kako su postupali. Znači, vidjeli bi da su ashabi, ovaj znači segment, najbolje u svojoj praksi spravili. I neće čovjek moći predstavljati islam u svijetu lijepom, osim na ovaj način. I ovo su uzeli drugi koji batil ljudima dostavljaju i onda to dostavljaju smiješkom i lijepom riječu. I zato ponekad kada vidite vidite insana, nemuslimana, kako se ponaša, kaže Allahu dragi, samo da je šehadet izgovori i da u našu vjeru, pa on bi bio svjetlo za islam. Zbog lijepog ponašanja, ništa drugo. Začudiš se ponekad, nekoga zaustaviš, nešto pitaš, šta, ti pogriješiš na ulici, ne znam, voziš, pogriješiš. Taj sabor stoji za tebe, nikad ti sirnuti neće. Stoji, ti stao na sredasci, ti gledaš kud bi ti sad trebao, razmišljaš. Pa telefon tražiš da nazoveš, da vidiš kud bi, a na sredci raskrsnice, i on stoji za tebe i šuti. Kad ti odeš, ja ću dalje nastaviti. Čudo, je li tako? Kod nas je ovdje već izišao i već ti je, je li tako, kazao što ti ima reći. Ja sam skoro jedne prilike na semaforu tako došao, nešto mi... Samo pogleda kad mi guma mi prazna zadnja. Ja polako idem, ne znam, kuću, nemam se kud smaknut. I žena vozi za mene auto. Ja vidim auto za mene, meni neprijatno. Još kad te neko vidi ovako reći, pa doktori, pa znali smo, mora neko biti kao ti ili takav. To je neko, jel vi i na ulici probleme. Ja sam se smaknuo ovako udesno, našao sam nekakav ulaz, ušao sam. I ona stade iza mene. Kaže, gospodine, kaže, imate problem? Ako imam, ako ništa riješit ćemo, zamijenit ćemo. Ne, kaže, kud treba da vas vozim? Hoću li ja, kaže, ići naprijed, da ja uključim sve četiri žmigaze, idem za mene, kaže, ima naprijed, vam u gore. Ja hoću da se otarasim žene. Jednostavno, mogu ja zamijeniti, ja imam problem, ja zamijenim sad rezervnu gumu, ja odu dalje. I ona tu, dok ja nisam, gospodin, ne treba ništa, hvala, ne ništa, sve je u redu, ja sam to u razak, 5 minuta sam riješio prosim. Kaže, šta god treba, evo, ja sam ovdje. I nakon toga, kada je vidjela zaista da ja nemam potrebe nikakve da ona meni pomogla, ona ode nakon toga. Ja razmišljam, Allahu dragi, da se to desi negdje, kod muslima, možeš stojati pola sata negdje par, i još zaustati, niko ti stati neće. Pa lijep ahlak predstavlja, znači, možda čovjek te stvari vidi u svome životu da je to nešto mizerno, da je to nebitno, daje. Međutim, ne postoji bolji put od predstavljanja i pozivanja ljudi u islam od lijepog ahlaka. Pa ćemo biti pitani, draga moja braća, za naše ponašanje prema Allahovim robovima. I ja se ne ponašam prema nekome fino, nego zato što želim nagradu kod gospodara moga. Kažem, mi ne trebamo da se ponašamo prema ljudima lijepo, nego zato što želimo prvenstveno nagradu kod našeg gospodara. A nakon toga što bi predstavlja lijepo islam i što ljudima pokazuje kako islam odgaja čovjeka, to je sigurno, jer je dodatni motiv je li za ljude. Allah te mora da popravi naše stanje, da popravi naša hrana.